Izborni etički kodeks predstavlja dogovorni planski akt političkih subjekata za lokalne izbore 2020. godine povodom zvaničnog početka izborne kampanje. Predsjednik GIK-a Dijana Božić-Savić rekla je da političke stranke, koalicije i nezavisni kandidati potpisivanjem kodeksa prihvataju principe kojim će se voditi, kao što su pravednost, zakonitost, transparentnost te uzdržavanje od govora mržnje. Sam čin potpisivanja ovog kodeksa od strane političkih subjekata predstavlja dokaz dobre namjere, a njihovo dosljedno poštovanje tih predviđenih pravila u kodeksu daje povjerenje građanima i u izbornu komisiju i u svoje kandidate koji će biti izabrani i obnašati vlast u sljedeće 4 godine. Šef misije OEBS-a u Bosni i Hercegovini Ketrin Kavalek je u obraćanju medijima istakla da je za sticanje povjerenja građana u demokratski sistem neophodno da se predstojeće predizborne kampanje političkih subjekata temelje na iskrenosti, pravičnosti i poštovanju drugih kandidata, kao i šire zajednice. Etički kodeks podrazumijeva nekoliko ključnih obaveza, kao što su poštovanje zakonitosti, izbjegavanje političkog pritiska na glasače, izbjegavanje jezika mržnje ili korištenje trenutnih pozicija u izborne svrhe. Odgovarajući na pitanje novinara kako i koliko OEBS može da utiče na to da se izborni proces u Bosni i Hercegovini zaštiti od nepravilnosti, Kavalekova je rekla da će ove godine Organizacija za evropsku bezbjednost i saradnju pokušati da osigura da se izborne krađe sankcionišu na pravi način. OSC sa svoje strane ove godine će pokušati da osigura da se svi pokušaji da se izborne krađe da se sankcionišu na pravi način. Mi isto tako u saradnji sa EU i američkom ambasadom podržavamo monitore iz organizacije Pod lupom, koji će biti raspodijeljeni širom zemlje, ne baš na svakom biračkom mjestu, ali na mnogim biračkim mjestima kako bi se osigurali slobodni i fair izbor. Prema podacima Gradske izborne komisije, Bijeljina na lokalnim izborima ima 3 kandidata za gradonačelnika, a na biračkom spisku je 109.000 građana. Na ceremoniji potpisivanja kodeksa u Centru za kulturu pojavio se jedan od trojice pretendenata za ovu poziciju, Boban Lazić, inicijator pokreta Ćućeš će, ćemo ćete će.